pulski HDZ zapanjuje lakoću kojom Radin u svojoj kolumni komentira odluku Gradskog vijeća Vukovara. Gospodin Radin nije ni prekršajni sud, ni javni tužioc da on presuđuje da li je odluka o izmjeni statuta grada Vukovara zakonita i ustavna. Njegova kolumna ne sadrži niti jedan argument, niti jednu pravnu činjenicu koja bi potkrijepila navode gospodina Radina da se radi o protuzakonitoj odluci. Suživot manjina u Istri apsolutno postoji i on je potpun da nema takvih profesionalnih političara kao što je Furio Radin. Gospodin Furio Radin svoju politiku kao saborski zastupnik i sve što iznosi i što sada piše, on je svoju vjerodostojnost izgubio pred 6 godina. Gotovo u svakoj deklaraciji koju Skupština Istarske županije donosi, a Radin su potpisuje, stoje neistina da su egzodusi u Istri poticani izvana. Tako plasirane neistine spomenute deklaracije gube na snazi i postoje pamfleti, drže u pulskom HDZ-u. Političar koji bi trebao brinuti o talijanskoj manjini koristi, nažalost, laži i manipulira sa činjenicama kad govori o Vukovaru. Kad govori o Istri, vrlo perfidno nastupa i koristi vrlo perfidno neke stvari. Možemo pričati o egzodusu, ali kad priča o egzodusu, moramo reći da 45. su u egzodusu bili Hrvati i Italijani. Mnogi su bježali pred komunizmom, njegova obitelj nije jer se uklopila vjerojatno u komunizam. Ali egzodus je bio u Istri i između dva rata. Svoju znanstvenu titulu trebao bi preispitati kad tako se ponaša u javnosti.